Svi su očekivali da će Trump napraviti rez i da će stvarno napraviti promene, međutim ovo niko nije očekivao. Kako mnogi kažu, ovo je katastrofa Evrope i Ukrajine. Trumpova odluka još gora nego što su svi mislili. Kako američki mediji objavljuju šokantne vesti, Trump je obustavio američku vojnu pomoć Ukrajini koja se odnosi i na oružje koje se već nalazi u Evropi. Mediji prenose da je Trump naredio ministru odbrane Pitu da zaustavi isporuku celokupne američke vojne opreme koja još nije stigla u Ukrajinu, uključujući i naoružanje stacionirano u evropskim zemljama, navodi se u tekstu. Radi podsećanja, američki predsjednik je izbacio Zelenskog iz Bele kuće, čime je propao planirani dogovor o trgovini strateškim resursima. Nakon tog sastanka Trump je izjavio da Zelenski nije spreman za mir i da je pokazao nepoštovanje prema Americi. Zapratite kanal Info 1.